Благословен Бог да слави на славе и увек и у векове векова. Sada niko nebova, niko raskoši, ti sam sve dobri care, blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima, osveti verne koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesuš ovo tebi u slavu tvoju i u čast svetoga Jovana Krstitelja, preteče proroka i spomenoni koji preminuše u blagočestivoj veri. Kažite i vi. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sjadi mučenici, iže dobre strada.